U Srbiji je do sada dato 3 miliona i 830.000 doza vakcina, od toga 2 miliona i 170.000 prvih i 1 miliona i 660.000 drugih doza. Sa 1 miliona i 380.000 imunizovanih, na pola puta smo do kolektivnog imuniteta. Tri grada su već prešla 45% vakcinisanih punoletnih građana. To su Niš, Beograd i Užice, i to je bitno da ti veliki gradovi koji su i motor naše privrede što pre dođu do broja od 50% vakcinisanih. Manje od 20% vakcinisanih i dalje imaju Tutin, Novi Pazar i Žagubica. Dobar odziv beleže se na punktovima u tržnim centrima, a ohrabruje i podatak što se smanjuje broj hospitalizovanih u COVID bolnicama. Iako se ovih dana sve više apeluje i na trudnice da se uključe u masovnu vakcinaciju, u javnosti se mogu čuti i ocene da je za to još prerano, osim onima koje su u rizičnim grupama. Trudnice koje žive, da kažem, u visoko rizičnom nekom okruženju, koje stupaju u kontakte sa mnogo ljudi na dnevnom nivou, znate. I drugo, trudnice koje imaju komorbiditete, pre svega oboljenja kardiovaskularnog sistema, respiratornog sistema, koje imaju šećernu bolest. Nakon što je SAD dozvolio upotrebu Pfizerovih vakcina i kod dece uzrasta od 12 do 15 godina, i kod nas se mogu čuti najave o mogućoj imunizaciji dece za nekoliko meseci. A do tada lekari apeluju na odrasle. Vakcinacija odraslih treba da bude u punom obimu, da se uspostavi, da kažem, jedna imunska kompetentnost, da kažem, nacije, da bi se na taj način zaštitila i deca. O procesu imunizacije, ali i o mogućem dodatnom popuštanju mera, biće rečeno na Narodnoj sednici kriznog štaba koja je zakazana za petak.